Dobroveče. Počinju vesti radio i televizije Stara Pazova. Predsednica Indije Drupadi Murmu boravi u zvaničnoj poseti Srbiji. Dao sam predlog u narednih 7 do 10 dana da se u potpunosti uprosti vizni režim sa Indijom, poručio je predsednik Srbije Aleksandar Vučić na zajedničkoj konferenciji za medije. Istakao je da se razmatra uspostavljanje direktnog leta između Delhija i Beograda. Predsednica Indije kaže da će sa većim brojem poseta naše partnerstvo biti jače. Ogromna mi je čast što imam priliku i privilegiju da vas ugostim u Beogradu. Ovo je posle 1972. godine, posle više od pola veka, prva ovakva poseta i posebno sa srećan što mogu da vam budem domaćin. Uveren sam da ste mogli da vidite u Beogradu gostoprimstvo na svakom koraku i najbliži odnos prema prijateljskom narodu Indije, što datira još od pokreta Nesvrstanih, poručio je Vučić predsednici Indije. Ministar unutrašnjih poslova Srbije Bratislav Gašić doneo je naredbu o produženju roka za predaju nelegalnog oružja, objavljeno je u službenom glasniku Republike Srbije. Rok za predaju nelegalnog oružja produžen je sa 8. juna na 30. jun 2023. godine. Ova naredba stupa na snagu od danas. Ministarka rudarstva i energetike i predstavnik vlade Srbije u Skupštini akcionara Elektroprivrede Srbije, Dubravka Đedović, predstavila je danas u sedištu vlade nove članove nadzornog odbora EPS-a. Rekla je da je danas važan dan za EPS i može se reći početak nove ere koja ima sve mogućnosti da bude snažna kompanija i lider za čitav region. Ukratko, ono što po svojim potencijalima i može da bude. Ministarka poljoprivrede Jelena Tanasković kaže za RTS da je u ovom trenutku od cene pšenice veći problem što nema tražnje i potpuno je stala trgovina tom žitaricom. Tražimo modele kako da premostimo ovaj period, poručuje ministarka. Kada je reč o malinama, kaže da je pred novu sezonu razgovarala i sa primarnim proizvođačima, ali i hladnjačarima. Mislim da ćemo doći do nekog rešenja na obostrano zadovoljstvo, ističe ministarka. Potpisan sporazum sa poljoprivrednicima, između ostalog, predviđa duplo veće subvencije po hektaru. Ministarka Tanasković kaže da se već krenulo sa realizacijom dogovorenog. Udruženje građana SANA u subotu 10. juna od 18 časova organizuje sastanak u vezi sa glasanjem građana poreklom iz Federacije Bosne i Hercegovine u Beloj zgradi u Staroj Pazovi. Cilj sastanka je da se građanima koji imaju pravo glasa omogući da lakše ostvare to pravo i da se informišu o procedurama i dokumentima koji su im potrebni da bi mogli da glasaju. Svi zainteresovani građani su dobrodošli da se pridruže sastanku i dobiju korisne informacije o glasanju i prijavama na izbore. U periodu od 11. do 18. juna izvršit će se tretman odraslih formi komaraca sa zemlje i vazduha na teritoriji opštine Stara Pazova u naseljenim mestima Stari Banovci, Novi Banovci, Surduk, Belegiš, Stara Pazova, Golubinci, Nova Pazova, Krnješevci i Vojka. Tretman odraslih formi komaraca planiran je u periodu između 18 i 22 časa ukoliko se steknu optimalni meteorološki uslovi. U slučaju neodgovarajućih meteoroloških uslova kao što su kiša i jak vetar, akcija suzbijanja komaraca će se pomeriti za drugi termin, o čemu ćete biti naknadno obavešteni. Upozoravaju se pčelari da je biocid toksičan za pčele, te je neophodno ukloniti košnice najmanje 5 km od mesta tretiranja. Dejstvo biocida traje 3 dana. Najbolji srpski teniser Novak Đoković igraće sutra oko 15 sati protiv Španca Carlosa Alcaraza u polufinalu Roland Garrosa. Ovaj meč planiran je kao prvi duel dana na terenu Filip Šatrije. Đoković je prošle godine u četvrtfinalu otvorenog prvenstva Francuske eliminisan od Španca Rafaela Nadala, koji je kasnije osvojio Roland Garros.
Vreme sutra promenljivo i nestabilno, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina. Najniža jutarnja temperatura od 12 do 17, najviša dnevno u Staroj Pazovi i okolini oko 25 stepeni. Pratili ste vesti Radio Televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i želimo vam prijatno večer.